Fudbaleri Belog Polja izgubili su na svom terenu od gostujuće ekipe Fudbalskog kluba Urovci rezultatom 1:4 u okviru četvrtog kola prve opštinske lige. Brojna publika imala je priliku da vidi pregršt šansi i pet lepih golova. Iako su izgubili u ovom susretu, kapiten Belog Polja Nenad Dragićević bio je zadovoljan igrom svoje ekipe obzirom da je veliki broj igrača dobio zabranu igranja u ovom susretu. Pa ja sam zadovoljan svojom ekipom, dosta igrača nam je suspendovano zbog incidenta na prošloj utakmici, mislim da smo pokazali solidnu igru, koliko je bilo u mogućnosti i sa kakvim smo kadrom igrali. Ekipa Urovaca je dokazala da je, mislim, najjača ekipa sada u prvenstvu i mislim da su zasluženo pobedili. Kapiten Urovčana Nemanja Lukić nije krio zadovoljstvo rezultatom u ovoj utakmici. Veoma teško gostovanje, možda bi mi se smatrali da će biti ono najteži gostovanja u ovoj polusezoni. Veoma dobra utakmica, ušli smo malo slabo u utakmicu, primili smo gol iz prekida, naša nemarnost. Loše smo se malo postavljali u odbrani, ali jako dobro je odigrao napad, vidi se po rezultatu. Prezvodno šta kažemo, četvrta utakmica 12 bodova, prvi smo na tabeli, usamljeni smo i u vrhu. Jako sam zadovoljan i momcima i ovim što smo pružili danas na terenu. Urovčane u narednom kolu očekuje ekipa iz Drena. Mi ćemo ići dalje na 3 boda kao i svaku što smo pre ovoga. Takva nam je želja u ovom prvenstvu da pokušamo da pobedimo sve do kraja i da ostavimo što bolji utisak u ovoj sezoni. Sad ćemo vidjeti, nadamo se, lako utakmicu igramo pred našom publikom. Urovci su čuveni kao jaki domaćini, sad ćemo vidjeti šta ćemo raditi sljedeće kolo. Nadam se pobedi. Utakmice narednog petog kola prve opštinske lige su u nedjelju od 16:30.